Stefan Milenković je jedinstven umjetnik izuzetno produktivne i dugotrajne scenske prisutnosti, profesionalizma i kreativnosti. Njegova muzička filozofija kao i životni stil odražavaju istinsku definiciju eklektičnosti. Maestro Milenković, koji je decenijama jedan od sinonima umjetničke muzike na ovim prostorima, nastoji da se direktno poveže sa publikom i ponudio je zabavne, podsticajne, energične i uzbudljive izvedbe. Uz Crnogorski simfonijski orkestar, koji je, kako on kaže, svirao kao jedno, večerašnji nastup daje utisak jednog događaja, a ne koncerta. Ja sam dao sve od sebe i zaista mislim da su ljudi večeras imali jedan fin utisak i tog dela koje je veliko i bezvremeno i koje može da se sluša bilo kada i moći će da se sluša, ja mislim, za uvek. Publika je, pored najavljenog programa, bila u prilici da čuje i dvije kompozicije Fritza Kreislera i Johana Sebastiana Baha. Koncert u Zetskom domu je treći program koji je Milenković izveo u okviru mini turneje između Italije i Balkana. Sljedeće je Sarajevo sad, znači to na ovom mikroplanu, sa Mendelssohnovim koncertom, otvaranje njihove sezone sa Filharmonijom i onda Karlovac, mislim da slave 50 godina njihove škole pa sa njihovim kamernim orkestrom sviram. I onda u oktobru imam New York, New Jersey, kasnije opet Hrvatska, onda je opet Italija, kasnije tamo, onda turneja u decembru, januaru sa ukrajinskim radiosimfonijskim orkestrom. Cetinje je, po Milenkovićevim riječima, nevjerovatan grad, pravi dragulj. Da, ja sam bio zaista na mnogim, mnogim mestima i kao mali i mnogo sala, mnogo gradova se ne sećam, jednostavno, ni koncerata, ali ovaj grad i recimo Lovćen, to su dva mesta koja su mi ostala za uvek, kao tako jedan utisak, skoro duhovni utisak iz detinjstva. Stefan Milenković je karijeru započeo još kao šestogodišnjak svojim prvim nastupom sa orkestrom. Već sa 10 godina započeo je svoju internacionalnu karijeru, dok je u 16. nastupio na svom 1000. koncertu. Do svoje 17. godine bio je pobjednik ili finalista na prestižnim međunarodnim violinijskim takmičenjima širom svijeta, a tokom rata u ranim 90. godinama bio je prvi dječji ambasador UNICEF-a na Balkanu. Trenutno je vanredni profesor na Univerzitetu Illinois, a od 2012. godine i gostujući profesor na Muzičkoj akademiji u Beogradu. MIT Festival 2017 završava u četvrtak solističkim koncertom gitariste Vlatka Stefanovskog. Program će početi u 20 časova.